Novopazarac Amer Hadžifejzović odustao je danas od kupovine fabrike za preradu otpadnih voda, kotlare i još nekoliko pomoćnih objekata tekstilnog kombinata Raška u stečaju. Njemu je danas istekao rok da uplatom 78 miliona dinara postane vlasnik tog dela imovine TK Raška. A nakon što je grad Novi Pazar kao pobednik licitacije ranije odustao od kupovine tih objekata. Kako su oba potencijalna kupca odustala od kupovine, očekuje se da stečajni upravnik uskoro raspiše novu prodaju. Lokalna samouprava je početkom decembra ponudom od 84 miliona dinara pobedila na javnoj licitaciji, što je bila gotovo šestostruko veća cena od početne. Grad je tada odustao od kupovine, a drugu najbolju ponudu dao je Hadžifejzović, koji je ponudio otkupnu cenu od 78 miliona dinara. Objekti koji su nađeni na prodaju nalaze se na četiri parcele, a koje je lokalna samouprava predvidela za izgradnju toplane na biomasu. Kako su objavili pojedini portali, Hadžifejzović je bivši zastupnik firme koja se bavi trgovinom na malo kozmetičkim proizvodima. Podneo je ostavku na tu funkciju 2015. godine, kako je navedeno u odluci, iz ličnih razloga. Firma kojom je rukovodio prebačena je u vlasništvo Ćosić Milana iz Beograda, a nagomilani milionski dug za poreze ostao je neplaćen. Kako su oba potencijalna kupca odustala od kupovine, očekuje se da stečajni upravnik uskoro raspiše novu prodaju. Ukupna vrednost izgradnje toplane na biomasu i toplovoda u Novom Pazaru je 3,6 miliona evra.